Desant iz helikoptera, pucanje iz snajpera, mitraljeza i automatske puške, bacanje mina. Ovo su zadaci koji su se našli pred četiri tima protiv terorističke jedinice koji su se prema scenariju vežbe borili sa grupom od 40 terorista. I sve to bojevom municijom. Jednostavno to nam je šansa da isprobamo svo naoružanje koje jedinica duži, koje posjeduje i da jednostavno sve ono što smo radili u toku godine sa pojedinačnim ekipama, timovima, danas u jednom zajedničkom dejstvu cele jedinice prikažemo. Na današnjoj vežbi pod radnim nazivom Odgovor terorizmu učestvovalo je i 10 padobranaca koji su nedavno prošli obuku. Oni su iskočili iz helikoptera sa visine od 1200 metara. Ja mislim najprije da ni oni sami nisu verili da ću raditi to što je urađeno. Otprilike ocena je maksimalna, učinak 100%. Do zadnjih 50 metara, posle njihovih izjava, pričao sam s njima već da i oni su sad tek postali svesni svojih kvaliteta. Za ministra policije Ivicu Dačića nema dileme. Protiv teroristička jedinica je, tvrdi on, sposobna i spremna da izvrši svaki zadatak kada je u pitanju borba protiv terorizma, ali i svih drugih oblika narušavanja reda i mira i ugrožavanja bezbednosti građana. Ministarstvo unutrašnjih poslova zaista sa zadovoljstvom ima priliku da javnosti pokazuje domete rada naših specijalnih jedinica, njihovu visoku obučenost. Naravno, kada bi opremljenost bila bolja, sigurno da ne bi niko imao ništa protiv. Protiv teroristička jedinica koja broji 215 pripadnika do sada je bila angažovana na hapšenjima organizovanih kriminalnih grupa, ali i u situacijama kada je bio ozbiljno narušen red i mir, kaže Dačić, kao što je to bio slučaj sa paljenjem američke ambasade.